Transparency International u Bosni i Hercegovini podnaje tužbu zbog uskraćivanja pristupa informacijama o postupanju tužilaštva Bosne i Hercegovine po nalazima Kancelarije za kontrolu imovine stranaca Ministarstva finansija SAD-a o umešanosti brojnih visokih zvaničnika Bosne i Hercegovine u korupciju. Tužba je podnesena protiv rešenja žalbenog veća pri Savetu ministara BiH, koje je opravdalo odluku tužilaštva Bosne i Hercegovine da javnosti uskrati pristup ovim informacijama. Podsjećamo da se u saopštenju Kancelarije Američkog ministarstva finansija iznesene ozbiljne optužbe o umešanosti brojnih visokih zvaničnika i čitave mreže privatnih kompanija u korupciji i izvlačenju javnog novca, ali javnosti dalje nema informacije da li su nadležne institucije ispitale ove navode, navedeno je u saopštenju Transparency Internationala BiH.